Ljeto i visoke temperature te manje padavina proteklih godina znali su dovesti u pitanje zalihe pitke vode kojima se snabdjeva Tuzla tokom ljetnih mjeseci. Ove godine situacija je drugačija, odnosno sistem vodosnabdjevanja i pored veće potrošnje i visokih temperatura nije doveden u pitanje, kaže Ajd Berbić, direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Tuzla. Do sada nemamo nekih većih problema. Sve ekipe su danas na terenu, pokušavamo da budemo maksimalno operativni, da smanjimo određene gubitke koje smo imali. Prije par dana riješeno je konačno i problem ramora, Bajne glave i onoga tamo svega što se dešavalo oko vodosnabdjevanja u proteklih 20 dana, tako da ja mogu sa sigurnošću reći građanima grada Tuzle da mogu mirno spavati, dovoljno obezbedili smo dovoljne količine vode, imamo kontinuitet vodosnabdjevanja. Radnici ovog preduzeća, navodi Berbić, učinili su sve da spriječe gubitke i osiguraju gradu potrebne količine vode. Očekujemo da će posle ovih velikih vrućina, padavne koje uslijede za narednih 15-20 dana obezbediti podizanje nivoa vode sa ekološkog minimuma na našim izvorištima. Dakle, u ovom trenutku situacija je stabilna, nema nikakvih većih oscilacija i prije svega ja se ovdje želim zahvaliti radnicima javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija koji mukotrpno i danonoćno rade na održavanju sistema. Kvarovi i gubici su svedeni zaista na jedan impozantno mali broj, odnosno procenat. Radnici javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Tuzla, naglasio je Berbić, iz dana u dan kontinuirano rade na terenu kako bi se otklonili kvarovi i što više smanjili gubici u vodovodnoj mreži.